Praznih novčanika automobilom za koji su skupo platili gorivo voze se do posla na kom zarađuju nedovoljno novca. Tako bi se u najkraće mogao opisati uticaj inflacije na život građana. Rješenje je i više nego očigledno, povećanje plata, ali da li će do toga doći? Ako smanjimo opterećenje na 50% i to bude poslodavcima razumno i jednostavno da shvate da će isplatiti značajno veće plate i neće se baviti isplatom iz svoje dobiti. Dodatno opterećenje poslodavaca će izazvati prestanak biznisa. Dakle, ljudi će otići, oni već odlaze. Mi moramo naći način da se plate povećaju. Poslodavci tvrde da je prvi korak ka povećanju plata uvođenje olakšica. Treba razmotriti modele kao što su usvojeni u Crnoj Gori i Hrvatskoj, koji omogućavaju da se najniže plate ne oporezuju. Sa druge strane, treba razmotriti mogućnost da se, kao u Crnoj Gori, finansiranje zdravstvenog sistema prebaci na budžet. Sa druge strane, na taj način bi smanjilo opterećenje. Sindikalci su s druge strane protiv svakog dodatnog upumpavanja novca u privredu. Poslodavci dobijaju olakšice, a radnici mrvice, poručuje predsjednica sindikata Ranka Mišić. Naši poslodavci nisu spremni da se svoje dobiti odreknu, odnosno da prebace određeni dio te dobiti u povećanje plata. Milijardu maraka i čisto cash novca iz budžeta je otišlo u realni sektor. Smanjeni su porezi i doprinosi. A niz posticaja svake vrste je otišao prema realnom sektoru, a rast plata je zanemarljiv. Ono što je činjenica da država mora pronaći mehanizam da svaka podrška realnom sektoru znači automatski povećanje plata. Ekonomisti upozoravaju i na trend isplate dijela plate na ruke, koji ne jenjava. Povećao se i nivo isplata u gotovom novcu uz platu koja ide preko računa. To je stvorilo velike poteškoće građanima koji su zaposleni jer su limitirani za uzimanje stambenih kredita ili nekih drugih. Građani su skeptični, ali optimisti. Najvjerovatnije da mora se raditi na tim mnogo toga da se uradi, da se poveća i plate. Ako se njima manji, valjda će oni povećati radnici. Mora se dogoditi, jer oni će praviti proračune šta se više isplati. Sindikalna borba sada je usmjerena u prvom redu ka uvođenju neradne nedjelje, koja je već dala pozitivne efekte. Sve ovo do sada što se pokazuje, ja lično sam doživljavao u Responovci dosta pozitivni stvari od strane radnika, pogotovo na čije smo mi strani, da se do sada ovdje na našoj regiji nije pokazalo negativni efekt. Ekonomisti upozoravaju da poskupljenja u kombinaciji sa niskim platama radnika mogu biti i društveno opasna. Za život četvoročlane porodice potrebno je skoro 3000 maraka, a većina na raspolaganju tokom mjeseca ima manje od 1000.